Jedinstveni program kompanije BK za razvoj prostora od 2 miliona metara kvadratnih predstavlja kapitalni arhitektonski i urbanistički događaj koji odražava značaj i važnost geografskog položaja Beograda u centru Evrope. Projekat Tesla Grad predstavlja također harmoničan razvoj Beograda, uravnotežen i brižljivo povezan sa prirodnim okruženjem u harmoniji sa slavnom istorijom grada. Novim bulevarom, spojen sa istorijskim centrom grada, projekat BK kompanije Tesla Grad nameće oživljavanje urbane aktivnosti. Projekat Tesla Grad obuhvata ambiciozni međunarodni poslovni centar i jedinstveni centar za šoping i zabavu. Cjelina je okružena stambenim četvrtima po meri čoveka, ušuškanim u parkovima i prirodnim baštama. Kompozicija je fokusirana oko velikog kruga, mesta koncentracije aktivnosti i simbola nove energije. Odražava se u uzorku parkova koji obrazuju izražajne zrake što izbijaju iz centra u spiralnim krugovima. Poslovne zgrade i hoteli uključeni su u globalnu vitalnu kompoziciju i čine njen sastavni deo, a ne sporadično razbacane objekte. Na virtualnom cilindru prečnika 500 metara, presečenom pod uglom da bi bio usmeren ka suncu, vrhovi zgrada u obliku kristala obrazuju ogromnu dijademu koja se vidi sa svih strana. To će biti novi simbol Beograda. Urban Plaza je središte dijademe, mesto za međunarodni finansijski centar, prema predlogu BK kompanije. To će biti centar za različite vrste aktivnosti, poslovne sastanke, ali i zabavu, sa velikim holom i stanicom podzemne železnice, međunarodnim konferencijskim centrom, radnjama i restoranima, bazenom koji se zimi pretvara u predivno klizalište, koncept sličan Rockefellerovom centru na Manhattanu. Obrazujući široku krunu oko centra, prodavnice shopping mola predstavljaju kako domaću, tako i inostranu nezapamćenu atrakciju. Akvarijum, pokriveno klizalište, shopping mall A klase, prostori za koncerte i druge masovne događaje pod širokim žičanim platnom čine izvanrednu arhitektonsku kompoziciju. Svi ti objekti biće povezani monorailom, kombinujući tako upotrebljivost i efikasnost. BK kompanija osmislit će jedinstvenu koncentraciju poslovnog prostora, hotela, maloprodajnog prostora i prostora za organizaciju manifestacija. Konačno, stambene četvrti, više porodični stambeni blokovi, rezidencijalne zgrade i porodične kuće. Bašte i parkovi obezbeđuju stanovnicima i gostima blisku vezu sa prirodom i pravim kvalitetom života. Svojom ponudom koncepta Tesla Grada, BK kompanija se nada da će doprineti uključivanju Beograda na listu najvažnijih glavnih gradova regiona i da će njegovim stanovnicima podariti sasvim novi simbol grada.